Najmanje troje djece koje je vojska RS-a ubila tokom opsade Sarajeva u bosansko-hercegovačkom entitetu RS-u su predstavili kao srpsku djecu koju je ubila armija Bosne i Hercegovine, što je izazvalo pravi šok i nevjericu među porodicama djece, ali i drugim građanima. Pozivajući se na podatke Republičkog centra za istraživanje rata, ratnih zločina i traženje nestalih lica, entitetski javni servis RTRS emitovao je prilog o srpskoj djeci ubijenoj u istočnom Sarajevu, prikazujući imena djece koju je s druge strane ratne linije u Sarajevu usmrtila vojska RS-a. I da pročitate ime i prezime svog brata koji je poginuo u opkoljenom Sarajevu na Marindvoru na biciklu 25.6.1995. godine, imao je 17 godina. I dovedete se u situaciju da razmišljate da li stvarno vjerujemo da smo bili uopšte ovdje, jel, u opkoljenom Sarajevu, da li smo bili u ratu, da li smo dovešće nas u situaciju da smo mi pucali sami na sebe i da smo mi sami sebe ubijali. Porodice ubijene sarajevske djece koja su se našla na spisku kao žrtve armije Republike Bosne i Hercegovine najavili su tužbu protiv zloupotrebe imena njihovih najmilijih. On je prije 28 godina ubijen ovdje, nedaleko od mjesta gdje stojimo, u svom naselju, kao jedno od ubijene djece u opkoljenom Sarajevu. Nakon skoro tri decenije zatiče nas sviju vijest kako se nalazi na nekom spisku koji nema veze s nama. Šok. Šok i za porodicu, i za mene, i za sve. Veliki bijes. Veliki bijes što je država dozvolila da se ovako nešto desi, što su institucije slijepe, što su institucije dozvolile da se ovako nešto dogodi. Nismo naišli na veliku podršku vlasti, osim gradonačelnice Karić, koja je pružila svesrdnu podršku s kojom smo dogovorili i pripremamo tužbu. Opsada Sarajeva počela je 5. aprila 1992. godine, a okončana je 29. februara 1996. godine. Trajala je 1425 dana. Tokom opsade ubijen je 11.541 građanin Sarajeva, među njima 1601 dijete, a više od 50.000 civila je bilo lakše ili teže ranjeno.